Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić i predsednik kompanije Eagle Hills Mohamed Alabar obišli su danas završne radove na izgradnji objekta Galerija Beograd u okviru projekta Beograd na vodi. Vučić je istakao da je gradilište Beograda na vodi najveće u ovom regionu i da na njemu radi čak 2850 ljudi. Alabar je istakao da će u Beograd na vodi biti uloženo ukupno oko 3,5 milijardi dolara. Galerija Beograd biće najveća shopping, zabavna i gastronomska destinacija u regionu. U pitanju je grandiozan tržni centar na samoj obali Save sa 300.000 kvadratnih metara, ukupne površine 93.000 kvadrata prostora za izdavanje i 3.600 parking mesta. U okviru objekta biće 50 restorana kao i bioskop sa više od 1.700 mesta. Vakcinacija protiv sezonskog gripa počinje 1. oktobra, obezbeđeno je više od pola miliona doza, vakcine će za sve građane biti besplatne, saopštilo je danas Ministarstvo zdravlja. Od posebne važnosti da se vakcinišu hronično obolele osobe kao i osobe sa udruženim bolestima, poručilo je resorno ministarstvo. Ove sedmice, kako je najavljeno, počeće i distribucija vakcine protiv pneumokoka u ustanovama za smeštaj odraslih i starih, a ta vakcina je prema svim dosadašnjim istraživanjima imala izuzetno pozitivan uticaj u pogledu borbe protiv koronavirusa. Stoga se, kako navodi ministarstvo, preporučuje imunizacija starijim osobama, a bit će dostupna i svim drugim građanima koji žele da se i na ovaj način zaštite od uzročnika bolesti protiv kojih su vakcine obezbeđene, a koje mogu da se pojave u narednom periodu. Ministar prosvete Mladen Šarčević razgovarao je danas pred početak nove akademske godine sa studentima, predstavnicima studentske konferencije Univerziteta Srbije. On je studentima i profesorima poželeo uspešnu novu školsku godinu, koja će biti drugačija od prethodnih zbog epidemije virusa korona. Ministarstvo prosvete prosledilo je upravama fakulteta koje mere moraju da se preduzmu kako bi se sprečilo širenje virusa korona, a na današnjem sastanku dogovoreno je da i studentski parlamenti na svim fakultetima organizuju redarske službe, a bit će pojačana i kontrola prosvetne inspekcije. Ministar prosvete je sa studentima razgovarao o njihovom zahtevu za smanjenje školarina i ponovio da su školarine u nadležnosti fakulteta, te još jednom apelovao na sve visokoškolske ustanove da pojedinačno razgovaraju sa predstavnicima studentskih parlamenata i zajedno procene koliko školarine mogu da se smanje, a da se ne remeti rad. Opština Stara Pazova dodelila je i ove godine bespovratne sredstva preduzetnicima, mikro i malim pravnim licima u ukupnom iznosu od 6 miliona dinara, što je za milion više nego lane. Bespovratna sredstva su odobrena privrednim subjektima u jednokratnom iznosu od 50.000 dinara i dodeljena za subvencionisanje troškova nabavke nove ili polovne opreme i mašina, delova mašine ili specijalizovanih alata, kao i repromaterijala i sirovina. Ove subvencije dobilo je 120 preduzetnika iz Staropazovačke opštine. Opština Stara Pazova raspisala je konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za nabavku pčelinjih društava i nove opreme za pčelarstvo u tekućoj godini na teritoriji opštine. Za ove namene opredeljeno je 700.000 dinara. Bespovratna sredstva za podršku investicija po ovom konkursu utvrđuju se u iznosu od 70% od ukupno prihvatljivih troškova investicije. Maksimalan iznos bespovratnih sredstava po jednom zahtevu ne može biti veći od 60.000 dinara, a pravo učešće imaju fizička lica, nosioci registrovanog poljoprivrednog gazdinstva. Konkurs je otvoren do petka 2. oktobra. Obrazac se može preuzeti na zvaničnom sajtu opštine Stara Pazova. Godišnje u Srbiji od kardiovaskularnih bolesti umre oko 52.000 ljudi, što čini da prosečno grad veličine Zaječara nestane svake godine, a stručnjaci poručuju da su zdrave navike, rana dijagnostika i adekvatno lečenje ključni za očuvanje snažnog srca. Svetski dan srca, koji se obeležava danas, ima za cilj da podseti građane na važnost zdravih životnih navika i redovnih pregleda, koji se pre svega odnose na kontrolu krvnog pritiska, nivoa šećera u krvi, holesterola, telesne težine, kao i izbjegavanja pušenja i većoj fizičkoj aktivnosti. Akcija kontrole šećera i pritiska za građane sa teritorije Staropazovačke opštine odložena je za četvrtak u 9 sati. Akciju organizuje Staropazovački crveni krst u saradnji sa Domom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj povodom Svetskog dana srca, sa ciljem da se ljudi informišu da su bolesti srca i krvnih sudova vodeći uzrok smrti. Organizatori apeluju na zainteresovane građane da ne doručkuju pre dolaska ukoliko žele da iskontrolišu šećer.
Dušan Lajović savladao je Gianluku Mađera sa 3-1 po setovima 6-4, 7-6, 4-6, 6-1 i plasirao se u drugo kolo Roland Garros. Laslo Đere eliminisan je u prvom kolu od Kevina Andersona sa 3-0. Roland Garros se igra za nagradni fond od 38 miliona evra, a titulu brani Rafael Nadal. Mečeve srpskih tenisera na Roland Garrosu možete pratiti na programima RTS-a. Sutra nas očekuje promenljivo oblačno, mestimično sa kišom i kratkotrajnim pljuskovima, vetar slab i umeren na istoku, jak zapadni i severozapadni, najniža temperatura od 9 do 12, najviša dnevno od 18 do 21 stepen. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji. Prijetno!